su živjeli sultani, begovi i ostale paše. Da, u toj tvrđavi, razumijete, Castello, dvorac, bili su Turci, Turko. Musliman. Yes. Turci. Zaštem? Capito? Okupacija? Okupacijom. Mi roblje. Juhle. Od Kosova. Razumijete? Od Kosova. This is Kosovo. Kad ne znate jezike s kojima ja govorim. Oho. Vi, Evropa. Mi, Balkan. Kosovo. Turci. Invazija. Mi čekamo. Bitka! Kill! Hej! Hej! Kauboj, No, kauboj! Još gore! Sad ću ja vam. Ela tukaj. Turko armiji. Ja, naši. Turko milion. O, milion. Ne milion, 100.000. Proviant? Oh, please. Komara? Please, mister. A sada, Miloš Obilić. Michel! Bravo, Michel! Šator. Šator. Turko. Kamp. Mulet. Ja. Miloš. Jo. Soda. Prava ste, kosovka djevojka. Samo što ona bila malo mlađa. Beautiful. Magnifique. Baš za sada vam sve jasno. Dobro, djeco.